Spuštena je zavesa i stavljena tačka na 9. Balkan Fudbal Kup koji je od četvrtka do nedelje održan u Novom Pazaru. Već u najavi sve je nagoveštavalo vrhunski štimung i spektakl. Čak 1800 učenika od renomea, kvaliteta i ogromnog potencijala krenulo je u borbu za laskavi epitet najboljeg novo međunarodnom i svojevrsnom festivalu mladosti. A evo i plasmana na Balkan Fudbal Kupu po kategorijama 2004. godište. Prvo mjesto Fudbalino Podgorica, drugo Crvena zvezda Zlatibor, treće AS Novi Pazar, četvrto Jošanica ND 2011, a najbolji igrač je Filip Lukovac iz fudbalskog kluba Fudbalino, najbolji golman Aleksa Ribić Crvena zvezda i najbolji strelac Dženan Mulić iz ASA. 2003. godište Partizan Beograd, prvi, drugi Apolon Kraljevo, treći AS Novi Pazar, četvrti Željezničar Sarajevo, najbolji igrač Dragan Bojat iz Partizana, najbolji golman Mihajlo Tošić Apolon i najbolji strelac Šerif Mulić iz ASA. 2002. godište prvo Željezničar Sarajevo, drugo Halilagić Novi Pazar, treće Vardar Skoplje, AS Novi Pazar bio je četvrti. Najbolji igrač Medžid Šošić Željezničar, najbolji golman Ridvan Tutić Halilagić, najbolji strelac Marijan Ilijevski iz Vardara. 2001. godište, prvi Elektron iz Podgorice, drugo Sarajevo, treći Voždovac i četvrti Bane iz Raške. Najbolji igrač Marko Šimun iz Elektrona, najbolji golman Faris Krkalić iz Sarajeva, a najbolji strelac Matija Račić iz Elektrona. 2000. godište, prvi Vardar, druga Forca iz Skoplja, treći Dečić iz Tuzi, četvrti AS, najbolji igrač Enis Fazlagić iz Force, najbolji golman Malik Ziberi iz Vardara, najbolji strelac bio je Suljević iz Dečića. 1999. godište, prvi Željezničar, drugi AS 1, treći Partizan i četvrti AS 2. Najbolji igrač Željko Mehulić iz Željezničara, najbolji golman Krstić iz Partizana, a najbolji strelac bio je Mirko Sekulić iz ASA. 1998. godište, prvo Sarajevo, drugo AS Novi Pazar, treći Bokelj iz Crne Gore, dok je četvrto mjesto bila Fojnica. Najbolji igrač Šehić Sarajevo, najbolji golman Danilo Đulčić iz ASA, a najbolji strelac bio je Milan Marković iz Bokelja. Trofej za fair play pripao je promoteru turnira Čukaričkom. Zlatnom medaljom nagrađena je i jedna devojčica na Balkan Kupu, Jana Čubrinova iz Forca iz Skoplja.